Po ovlašćenju Skupštine, predsednik opštine Paraćin Saša Paunović potpisao je sa Kancelarijom za javno ulaganje Republike Srbije još jedan ugovor o finansiranju projekata rekonstrukcije i unapređenja objekata javne namene u Paraćinu. Danas sam u opštine Paraćin potpisao još jedan ugovor kojim opština kao investitor, dakle na osnovu prenešenih prava koje je opština dobila od Kancelarije za javno ulaganje Republike Srbije, finansira posao rekonstrukcije škole Rade Domanović u Paraćinu u vrednosti od oko 207 miliona dinara. To je treći ugovor u zadnjih par meseci koji smo potpisali, dakle mi ovde ispred opštine sa kancelarijom, gdje će se realizovati projekti velike vrednosti na teritoriji naše opštine, rekonstrukcije javnih ustanova, škola i centar socijalni rad. Već smo potpisali ugovor o rekonstrukciji i dogradnji centra socijalni rad vredan oko 60 miliona dinara. Oko 107 miliona dinara je vrednost rekonstrukcije i dogradnje škole u Drenovcu, dakle osmorazredne osnovne škole. Od momenta predlaganja projekta za finansiranje do potpisivanja ugovora prošlo je više od 2 godine. 2017. godine sam u ime opštine predložio kancelariji rekonstrukciju, dakle upravo ovih škola, i kancelarija je prihvatila program rekonstrukcije kliničke škole u Drenovcu, koji je tada još uvijek bio u programu Švajcarske razvojne agencije, pa je kasnije kancelarija preuzela finansiranje i škole Rade Domanović, i tada opština priprema projektnu dokumentaciju, finansira dakle projektnu dokumentaciju, organizuje dakle sve poslove vezane za rekonstrukciju škole Rade Domanović, i evo konačno smo došli do potpisivanja ugovora koji će biti realizovan narednih mjeseci kroz javnu nabavku koju će ponovo sprovoditi opštinske službe u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje. Škole Rade Domanović sam predložio upravo zbog toga što je reč o objektu koji je u najlošijem stanju. Preostale 3 osnovne škole u gradu su u boljem stanju, one su ranije dakle imale određene radove i njih treba rekonstruisati u pogledu energetske efikasnosti u budućnosti, ali Rade Domanović je škola koja je po konstrukciji objekta, po starosti objekta, upravo ona koja je prva trebala da dođe na red, i zbog toga je upravo opština i to predložila. Tu će biti određene dogradnje objekata u skladu sa nekim ranijim planovima koje smo pripremali, bit će i uređenja školskog dvorišta, opet u skladu sa nekim planovima koje je opština ranije pripremala, tako da će kompletno taj posao, nadamo se, ove godine biti završen na radosti učenika i nastavnika koji rade u ovoj školi. Rekao je Paunović povodom ogromnih investicija u javne objekte u opštini Paraćin koji se ove godine realizuju u saradnji sa Republičkom kancelarijom.